Dozvolite mi da u svojstvu tehničkog organizatora 14. šahovskog prvenstva i kao domaćin ovdje vaš, želim da još jednom sviju vas pozdravim, zaželim vam dobrodošlicu na našoj Kozari i da se osjećate ugodno i da vam zaželim uspješno takmičenje u natjecanju 14. šahovskog prvenstva. Također vam želim i dobro zdravlje vama i vašim porodicama, a u ime organizatora želim da pozdravim pokrovitelja 14. šahovskog prvenstva, gospodina Petra Đokića, ministra rada i boračko-invalidske zaštite. Također želim da pozdravim gospodina Rajka Plavšića, savjetnika u Ministarstvu rada i boračko-invalidske zaštite. Pozdravljam gospodina Lakića, direktora penzijsko-rezervnog fonda. I svakako pozdravljam ime vas i u svoje lično ime, predsjednika Republičkog udruženja, organizatora ovog takmičenja, gospodina Radu Rakulja. Sa saradnicima, kao i gospodina Ratka Tripunovića, predsjednika Skupštine udruženja penzionera Republike Srbije. Nemojte mi zamjeriti ako sam nekoga preskočio, nadam se da nisam. Pozdravljam i sve ostale drage goste koji su nam dobro došli na ovo 14. šahovsko prvenstvo. Prije nego što počnemo sa otvaranjem, ja vas pozivam da minutom šutnje odamo dužnu počast svim preminulim našim kolegama od posljednje šahovskog prvenstva do danas kao i ostalim penzionerima. Neka im je veća slava. Gospodine predsjedniče, evo, ja ću sad dati ovaj mikrofon vama kao organizatoru. Evo, mi smo redovno na svom poslu, je tako? I uvijek ovo vrijeme i da Bog da... Dugo. Uvijek tako bilo. Samo da se malo nagrade povećaju, da malo ovi naši pokrovitelji i ovi drugi čuću, da vidimo završno reći ko je sve pružio ruku prema nama, da ta ruka bude malo... Da malo muški i da se zdrave ne kvari. Svima vama koji širite ljepotu ove igre i van svojih opština i u opštinama i koji sa svojim kolegama tamo i vodite, ako ne vodite, da vodite i raspravu o tome da je šah preporuka najviše medicinske struke i nauke starom čovjeku. Vi niste još stari ko ja, ali bit ćete stari ako Bog da i šah je brana zakrećavanju, dobro kaže čovjek. Funkcija mozga nastavlja rad i ona ne da, jednostavno, nauka je, ja nisam čovjek koji bi prihvatio ovu igru i provodio sve kad ne bi znao da je to korisno za ljude za koje radi. Nama nije lako, vjerujte, ja isto se dosta puta ponižim kad ode u banku da zatražim pare, kad s ovim ljudima isto tako tražim para. Sve ovo što mi, svi troškovi, nisu troškovi penzija i penzijskog osiguranja, to su troškovi naših dobrih ljudi u Republici Srpskoj. Ova godina je, nažalost, na poplava smanjila malo, a mislili smo povećati one nagrade, pa malo još neki stimulativni poklona da imamo više.
da ne bude dosadan, moji problemi su moji, vaši su časan nastup na svakom, u svakoj igri i da uvijek bude onako kako je dosad bilo. Dakle, nikad problem, nikad spora nije bilo, 13 godina nije, ja sam se bojao onaj 13. Znate? Ali nju smo prošli, nije bilo, nemoj, na 14. Dakle, fer igru i poštenje čovjeka prema čovjeku ostaje 12 mjeseci da se ponovo vidimo kao dobri ljudi, a ne ljudi na koje da jedni na drugima imamo one malo kamije poglede i loše poglede, nemoj. Naša starost, naše treće doba života mora biti doba međusobnih prijatelja, drugara, saradnika i da bome poklonika ove igre. Ja pozdravljam sve svoje saradnike koji su mi pomogli i vas koji ste došli i molim ministra koji je i pokrovitelj i koji je, evo sad javno da kažem, u mnogome unapredio sistem penzijskog osiguranja na koje je ministar, a on će sam reći šta je učinio, pa vas molim da ga, ministre, nemoj biti tu sam. Gospodine predsjedniče, gospodo, dame i gospodo penzioneri, uvaženi saradnici sa kojima zajedno brinemo o stanju u oblasti penzijskog i invalidskog osiguranja. Dobar vam dan i hvala vam što smo danas zajedno. Meni je jako drago da evo po četvrti put sam u prilici da učestvujem zajedno sa vama u organizaciji i uspješnoj organizaciji vašeg šahovskog prvenstva. Meni zaista to je veliko zadovoljstvo. Naravno da bih uvijek želio da činim više i nakon ovoga ću uvijek se truditi da od onoga što smo do sada uradili zajedno uradimo naravno vremenu još više. Prije svega želim da kažem, neizbježno je i nadam se da neću zloupotrijebiti priliku da vam se obratim, da samo napravim jedan mali pogled ili ulazak u sistem u kome smo zajedno, vi na jedan način, mi vlade na drugi, i ono što smo radili u prethodne 4 godine. Privodi se i kraju mandat, pa je možda i prilika da se čovjek, obraćajući ovako važnim ljudima, obrati i kaže ono što je bilo najznačajnije u prethodne 4 godine. Mi smo na početku ovog četvrogodišnjeg mandata zatekli dosta složeno stanje u penzijskom i invalidskom osiguranju i smatrali smo da ukoliko ne budemo odlučni u provođenju reforme, da bi naš sistem mogao da doživi mnogo velike probleme, pa da ne kažem čak i kolaps već tokom 2012. godine. Zato smo tokom 2011. godine nakon prethodnih konsultacija koje sam imao sa vašim upravnim odborom udruženja, prije svega sa predsjednikom južnim timom saradnika, Ratkom i ostalima, dogovorili da ozbiljno nastavimo i krenemo putem reforme ovog sistema. Proveli smo tu reformu, ona je dobila veliku podršku i u parlamentu, ali prije toga je dobila i veliku građansku podršku i prije svega i vi ste je podržavali da udruženje penzionera nije bilo spremno podržiti tu reformu, ne bih je podržavao ni ja, ne bih ni imam. Ova reforma nam je donijela da imamo čistije stanje u penzijskom i invalidskom osiguranju. Konačno smo razdvojili u značajnom dijelu, ne u potpunosti, ali u značajnom dijelu, razdvojili smo prava stečena na osnovu rada i prava stečena po nekim drugim osnovama. Nismo jedino mogli razdvojiti ono što se tiče stečenih prava vezanih za posljednji rat, kao i neka prava stečena u periodu narodno-oslobodilačke borbe za određen broj lica. Mislim da je to i humano što smo tako uradili. Sve drugo smo promijenili i uvjeren sam zajedno sa vama poboljšali. Danas imamo nešto što ranije nismo imali i što je bio zahtjev penzionera dugo, dugo godina, a to je da se razvoje ova prava, da pokušamo podići prag siromaštva na viši nivo i to smo uradili uvođenjem onih 5 nivoa najnižih garantovanih penzija, što je omogućilo za oko 60.000 ljudi
da dobiju uvećane penzije i da naravno vi znate da se za tih 60.000 penzija vrši namirenje razlike one koja je stvarna, zarađena i one koja je garantovana. I to je jedan važan korak koji nam je u ovoj reformi pomogao, u stvari koji je bio, imao jednu socijalnu funkciju. Također, kroz to afirmišemo i duži rad. Naravno da smo omogućili ovim zakonom da se smanji priliv u sistem velikog broja novih korisnika, što je bila karakteristika prethodnog perioda, da se čak i do, mislim, 13.000 rajko, ili oko 13.000 u jednoj godini čak uvećavao sistem sa brojem korisnika, što je naravno dovelo do toga da se povećavao broj korisnika, a broj osiguranika nije rastao ni blizu tom dinamiku, čak što više ostaje isti. I to je sistemu stvaralo velike teškoće. Zato smo nizom drugih mjera omogućili da posle toga sistem bude i dalje stabilan, ali nam je to pomoglo da smanjimo priliv u sistem onih koji i nisu sazreli još, nisu stvorili uslove da postanu korisnici ovog sistema. Uveli smo i onaj osnov koji praktično će omogućiti da ljudi u sistem ulaze od 2025. godine sa paralelnim uslovima 40 godina staža, 60 godina, minimum 60 godina života. Tako da će to stupiti na snagu tek, naravno, što prođe ovaj prelazni period. Ali smatram da smo svim tim promjenom, da sad ne ulazimo u detalje, puno toga poboljšali u sistemu. Na kraju želim reći posebno važnu činjenicu na kojoj ste vi insistirali u kontaktima koje smo međusobno imali, a to je da država preuzme snažniju garanciju za isplatu penzija i to smo unijeli u zakon i to imate sada prvi put u zakonu, da Republika, ukoliko sredstva od doprinosa nisu dovoljne, doznake iz budžeta nisu dovoljne koje su planirane budžetom, mora na drugi način pomoći i pronaći izvore finansiranja da bi se redovno vršila isplata penzija. I pored svega toga, pored svih ekonomskih i finansijskih problema koje imamo zadnjih godina, mi smo uspjeli opet u saradnji sa vašim predsjednikom, upravnim odborom udruženja, čijim sjednicama redovno prisustvujem, smo donijeli odluku o vanrednom usklađivanju penzija i u prošloj godini, u toku godine dva puta, početkom odmah ove godine, povećali penzije za 7,3%. Neko će reći, to je jako malo, i ja bih to mogao da ocijenim, ali naša republika ima to što ima. Mi, nažalost, nismo narod koji živi na prostoru koji može zabosti u zemlji izvući naftu, pa živjeti od toga dobro, kao što jesu neki drugi narod. Imali smo i taj nesretni rat koji je stvorio teške posljedice i ostavio ih iza sebe. Lošu privatizaciju koja se nije mogla izbjeći, ali očito bila loša, plus uticaj stranaca koji je bio loš, tako da je sve skupa negativno uticalo na stanje u zemlji i ostalo nam veliko nasljeđe problema. Ali uprkos svemu tome, mogu da vam kažem da je penzijski sistem stabilan, da će u budućnosti biti stabilan zato što država daje ovu garanciju na kojoj smo zajedno insistirali, koji sada imamo po meni kao najveću vrijednost u novom zakonu o PIV-u. Ja sam sve ove godine želio da budem maksimalno predusretni prema svakom vašem zahtjevu, prema svakoj vašoj inicijativi. Želim da kažem da smo imali jako dobru saradnju, veliko razumijevanje. Bilo je teških razgovora i teških sastanaka, nekada i neprijatnih, razmjena mišljenja, pokatkada i na ivici, da kažem, bolnih ocjena kada je čovjeku teško i baš neugodno slušati, ali smo i to morali. Vaši predstavnici su odlučni i uporni i mislim da na veoma dobar način zastupaju interese penzionera. Drago mi je da je penzionerska populacija vezana za udruženje penzionera i da najviše njemu vjerujete, što je jako bitno i vi ste naš partner. Nijednu odluku, nijednu raspravu ozbiljno o penzionerima nismo vodili, a da nismo konsultovali vas, vaše rukovodstvo i udruženje, odnosno upravni odbor udruženja penzionera. Evo, to je samo jedna mala skica onoga što smo radili zajedno. Puno je toga još bilo što smo zajedno radili. Želim da naglasim da je naš sistem stabilan danas, moramo učiniti sve da on bude i budućnosti. Biće, uprkos tome što se povećava broj korisnika iz godine u godinu, samo zadnjih 6-7 godina broj korisnika je povećan za blizu 50.000, što nije mali broj. Ali to i dalje će vjerojatno da raste, ne raste onom brzinom kako je nekada i to je rezultat reforme koju smo proveli.
Republika Srpska, pa i Srbija, i druge države, Hrvatska, i oni u okruženju, imaju isti problem da se na ovim prostorima uvećava broj starih lica. Mi kao država moramo toga biti svjesni, moramo voditi socijalnu politiku kojom ćemo pomoći tim starim ljudima, posebno onima koji više ne mogu da stvaraju sami ništa ili koji nisu u svom životu bili u prilici da stvore više, a moraju da žive. Zato mora biti država da im pomogne. I to će biti naša politika i za buduće vrijeme. Ovdje ću stati da objašnjamo šta je sistem, kako je stanje. Vjerujem da puno toga što sam rekao je i vama poznato, ali evo nije bilo na odmet da se malo posjetimo na sve to. Ja naravno želim da i dalje budem u funkciji podrške svima vama i penzijskom invalidskom sistemu u cjelini, radu udruženja posebno. Uvjeren sam da će u narednom periodu biti dobra saradnja, vas kao važnog našeg partnera i vlade na rješavanju važnih pitanja za reformu sistema koja se i dalje mora voditi, jer moram da vam kažem još i ovu rečenicu. Naš penzijski sistem mora da pronađe dodatne izvore finansiranja. Ovi postojeći neće biti dovoljni. Za mene lično dodatni izvor finansiranja je u poštenijoj raspodjeli ili u tome da sufinansiramo iz onog dijela potrošnje koja nije čovjeku neophodna za život u toj mjeri, da sufinansiramo i penzijsko i invalidski sistem. A to su takse koje bi trebali da plaćamo na solidarnoj osnovi, koje neće biti preveliko opterećenje, ali će biti solidarno prikupljene od svih građana u korist penzionera Republike Srpske. Budite sigurni, drugog dodatnog izvora dok se kriza ne smiri, ne savlada i znatno ne poveća broj zaposlenih u Republici nema, jer u protivnom naš sistem već tamo pod kraj iduće godine, a možda i prije, može zaposliti teškoće, ako ne budemo već početkom naredne godine bili hrabri da povučemo taj potez. A to znači na jednoj širokoj i opštoj solidarnosti svih građana ove zemlje da pomognemo za 247.000 ljudi, da nikom ne bude teško, a da sistem bude stabilan, a vi zadovoljni kao korisnici prava u sistemu. To je moja ideja sa kojom ćemo i komunicirati sa javnošću i u ovom vremenu, i narednih mjeseci nešto dana, ali na tome raditi kada sve to prođe i predlagati konkretna rješenja da se to usvoji, da postane praksa. Uvjeren sam da će to stabilizovati stanje u sistemu, omogućiti redovnost isplata i blagi, a stalni rast penzija. Također i razni drugi vidovi socijalne podrške treba da se razviju posebno u narednoj godini. Evo, ovdje ću stati, još jednom ću vas pozdraviti. Unaprijed želim da naglasim da se radujem ovom sportskom susretu i što sam njegov dio, da želim da kažem i u stvari da čestitam svima vama na učešću, a pobjednici neka postanu oni koji uspiju ovu gimnastičku vještinu, umnu gimnastiku, da pretvore u dobre poteze sa kojima će postati pobjednici. Neka vam je svima srećno i uspješno ovo prvenstvo i proglašavam ga otvorenim. Hvala našem dragom i uvaženom ministru. A ja samo radi vaše informacije da kažem da će suđenje 14. šahovskog prvenstva penzionera Republike Srpske obavljati gospodin Nebojša Radosavljević i gospodin Savo Čelica. Imajući u vidu da ste vi ozbiljni ljudi, a i sudije dobri ljudi, ja se nadam da neće biti nikakvih problema i da ćemo mi to uspješno završiti. Još jednom hvala lijepa i molim ministra rada i boračke i invalidske zaštite i gospodina Radu Rakulja da povuku prvi potez, a poslije idemo po protokolu. Igrao sam šak.
ipak solidno. Obaveza si, ne smiješ da je igrao nekada. Ovo je lijevo. Ja molim sada sudije da obave parovanje i otvaramo po protokolu. Poslije drugog kola, gospodo, od 20 časova je večera tamo u restoranu. Znači, da imate tu informaciju, da to završi tamo to večera. Sutra počinjemo u 9 časova. Poslije doručka. Sve se vam bilo, živjeli.